Ministarstvo financija i privrede saopštilo je danas da se nastavlja pojačana kontrola svih lokacija u Srbiji na kojima se obavlja nelegalan promet rezanog duvana. U saopštenju se dodaje da su propisane kazne za tu vrstu prekršaja do 150.000 dinara. Od početka akcije na suzbijanju nelegalnog prometa rezanog duvana oduzeto je ukupno 1077 kg rezanog duvana, 2659 kutija filter papira za cigarete i 287 komada mašinica za savijanje cigareta. Protiv 104 lica podnete su prekršajne prijave, a protiv 13 lica nadležnim tužilaštvima podnete su krivične prijave za krivična dela nedozvoljena trgovina i krivično delo nedozvoljeno skladištenje robe. Za navedena krivična dela zaprećena je kazna zatvora od 3 meseca do 5 godina.